COVID ambulante su tokom epidemije kao prvi triježni centri imale veliki značaj u procesu lečenja pacijenata zaraženih koronavirusom. Tokom najjačih talasa epidemije u Kragujevcu su radile tri COVID ambulante. U tom periodu u sve tri ambulante dnevno je pregledano i do 2.500 pacijenata, od čega je na koronavirus pozitivno bilo oko 900 ljudi. Prethodnih meseci je situacija sa epidemijom značajno bolja i trenutno radi samo jedna COVID ambulanta u zgradi ATD-a. Situacija je sada neuporedivo bolja. Mi dnevno imamo negde od 70 do 80 pregleda u toku dana, 2 do 3 pozitivna pacijenta, ali ima dana i kada nemamo ni jednog pozitivnog pacijenta, što je ohrabrujuće. I zbog tog manjeg broja pregleda mi smo ekipe sveli na minimum, tako da u jednoj smeni radi jedan lekar i dve medicinske sestre. I zbog malog broja ekipa u toku je preseljenje COVID ambulante, znači iz ovog prostora u prostor gde je nekada bila dečija ORL ambulanta, znači to je isto ova zgrada specijalističke službe, samo što je ulaz sa parkinga ATD-a. Iako je broj pozitivnih na koronavirus veoma mali, u COVID ambulantu se i dalje javljaju svi pacijenti koji imaju problem sa respiratornim infekcijama, koje su inače karakteristične za ovo doba godine. Mi smo od početka nismo bili samo COVID ambulanta, nego da kažem i respiratorna ambulanta, tako da svi pacijenti koji imaju respiratorne tegobe i dalje se javljaju kod nas. I to su sada uglavnom pacijenti koji imaju simptome koje su pacijenti imali svakog leta do korone. Znači imaju virusne temperature koje idu do 40 stepeni, bolovi u mišićima i u zglobovima. Imamo pacijente sa alergijskim reakcijama, suzenje očiju, curenje nosa, grebanje u grlu, suv, kašalj. Imamo i, boga mi, u toku dana nekoliko pacijenata koji imaju visoke temperature i upale pluća, oni nisu COVID pozitivni. Nama trenutno najlakšu kliničku sliku imaju COVID pozitivni pacijenti. COVID ambulanta će i dalje raditi po redovnom vremenu koje važi za dom zdravlja, radnim danima od 7 do 20 časova i vikendom od 8 do 18 časova.